Odbojkaški klub Bosna Kalesija obilježio je 30 godina kontinuiranog rada i postojanja kluba. Brojni su sportski uspjesi s kojima se ovaj sportski kolektiv u svojoj historiji može pohvaliti. Kako bi proslavili ovaj veliki jubilej, organizovali su turnir na kojem su nastupili bivši i sadašnji takmičari kluba. Formirani smo ratni 93. i kroz sve te teškoće, naravno bilo je uspona i padova i tako dalje, međutim mi kao i uvijek nastojimo da se oslonimo na vlastiti kadar igrača, pokušavamo da radimo puno sa mlađim kategorijama i zaista 30 godina kontinuiranog takmičenja što u Premijer ligi, što u Super ligi federacije je veliki uspjeh za, znači, prvo za jednu malu sredinu kao što je Kalesija, a onda i za kanton. Znači, bez prekida je 30 godina takmičenja i sa većim ili manjim uspjehom. Današnji turnir privukao je brojne navijače, simpatizere i prijatelje kluba, odnosno sve one koji su na neki način obilježili 30 godina postojanja odbojkaškog kluba Bosna. Ponosni su na njihove dosadašnje ostvarene rezultate. Iz Odbojkaškog saveza Bosne i Hercegovine prisjetili su se prvih početaka kalesijskog tima i čestitali im na jubileju. U svoje lično ime, u ime Odbojkaškog saveza Bosne i Hercegovine, Odbojkaškog saveza Federacije Bosne i Hercegovine, čestitati Odbojkaškom klubu Bosna Kalesija na 30 godina. Dakle, lijepo grada, Odbojkaški klub Bosna, ja se sjećam od prvih dana kad je tek počeo da radi, i kad su počeli da se takmiče, imali su odmah na početku 97. godine veliki uspjeh. Igrali su, znači, tadašnji Kupceva, koji su sa Punti Gamerom u Tuzli pobjedili 3-2. Prva pobjeda tad je bila, sve se sjećam. I, znači, ovo danas pozdravljam i čestitam Odbojkaškom klubu Bosna Kalesija i ljudima koji vode klub. Odbojkaši Kalesijske Bosne trenutno se takmiče u Super ligi Federacije Bosne i Hercegovine. U narednom periodu cilj im je izboriti plasman u Premijer ligu Bosne i Hercegovine, gdje sa svojom historijom, radom, omladinskim kategorijama i navijačima svakako zaslužuju biti.